Pa evo, 30. sednica Skupštine opštine, znači pred novu godinu, je usvojena, pošto smo budžet već pre nekoliko dana za 2015. godinu usvojili, javna preduzeća, ustanove dobili su nalog da u principu urade svoje programe rada za 2015. godinu, usklađene sa budžetom za 2015. godinu i upravo danas na ovoj jednoj kratkoj sednici gde je bilo dosta, znači 21 tačka, 22 tačke dnevnog reda, vrlo brzo je završena bez ijedne primedbe, tako da na neki način, evo, u ovoj godini smo doneli sve odluke, počeo od glavne odluke budžeta pa do programa rada javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu, tako da su se stvorile pretpostavke da u 2015. godini i javna preduzeća i ustanova i lokalna samouprava jasno mogu da računaju, da znaju na koja sredstva računaju i da znaju u kom pravcu već od nove godine mogu da nastave da rade. Donete su ovde i dve odluke koje su vrlo bitne. Odluka o izradi strategije ruralnog razvoja koja će nam omogućiti da neke programe koje već imamo oko poljoprivrede apliciramo već iduće godine za sredstva i od Evropske unije, a i sredstva od naših nadležnih ministarstava. Takođe, doneta je i odluka oko izmene detaljnog urbanističkog plana na potezu Palanački Kiseljak. Mi vodimo ozbiljne pregovore u nekoliko pravaca što se toga tiče. Očekujemo da 2015. godina bude nešto plodonosnija kad su u pitanju investicije i ulaganja i otvaranja radnih mesta. Na neki način možemo da budemo i optimisti. Ja sam posebno zadovoljan što je Ministarstvo poljoprivrede prihvatilo naš zahtev i sredstva koja su bilo obezbeđena za ovu godinu, prenela u narednu godinu oko poslova uređivanja poljoprivrednog zemljišta na 7.500 hektara, tako da ja stvarno očekujem da od iduće godine Palanci krene bolje.